Never have I ever, ne znam opet koji je edition. Spusti prst ako si se ikad poljubio sa dve ili više osoba u jednom danu. Spusti prst ako si se ikad iskrao iz kuće. Spusti prst ako si ikad krio ocene od roditelja. Spusti prst ako si ikad ukrao pare od roditelja. Spusti prst ako si se ikad potukao. Spusti prst ako si ikad vozio auto bez dozvole. Spusti prst ako si ikad upoznao neku javnu ličnost. Spusti prst ako si ikad lagao o svojim godinama. Spusti prst ako si ikad bio zaljubljen ili si zaljubljen u svog najboljeg druga ili drugaricu. Spusti prst ako si nekad raskinuo preko poruke sa nekim. Spusti prst ako si se ikad poljubio sa nekim ko je zauzet. Spusti prst ako si ikad bio sa nekim mlađim od sebe. Spusti prst ako si nekad bio sa nekim starijim od sebe. Spusti prst ako si ikad izgubio telefon. Spusti prst ako si ikad plakao na žurci. Spusti prst ako si ikad plakao zbog dečka ili devojke. Spusti prst ako si ikad farbao. Spusti prst ako u telefonu imaš